540 guma proizvedenih u pogonu kompanije Toyota Air Srbija u Inđiji juče je krenulo u Severnu Ameriku u okviru prve isporuke. Tom činu prisustvovali su ambasador Japana u Republici Srbiji Takahiko Katsumata, generalni direktor Toyota Air Srbija Joji Imura, direktor fabrike u Inđiji Aikut Gigerdi, predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak, kao i ostali predstavnici menadžmenta kompanije i zaposlenih. Kako je istakao predsjednik Gak, u pitanju je veliki i istorijski dan za Srbiju i Inđiju. Podsjetimo, u julu ove godine počela je probna proizvodnja u pomenutoj fabrici, a zvanična ceremonija otvaranja biće održana u decembru ove godine, kada će i svi objekti biti spremni. Na posljednjem zasedanju Beočinskog parlamenta razmatrano je više od 20 tačaka dnevnog reda, a neke od najvažnijih odluka koje su donete tiču se izbora zamenika predsjednika Skupštine opštine Beočin Luke Apića i Gorana Pekeza, te je potvrđen mandat novoj odbornici Marini Šekuljici. U okviru kadrovskih izmena, Gordana Rakić je razrešena sa dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Beočin, a na njeno mesto izabrana je Mina Mićić. Također usvojen je i izveštaj o izvršenju budžeta opštine Beočin za prvih 6 meseci ove godine. Grad Sremska Mitrovica poziva građane da blagovremeno izmire treću ratu poreza na imovinu koja dospeva na naplatu 15. avgusta. Urednim izmirivanjem pomažete sebi time što izbegavate obračun kamate i prinudnu naplatu potraživanja, a gradu obezbeđujete sredstva za normalno funkcionisanje, navodi se u saopštenju. Savesni poreski obveznici ostvaruju umanjenje od 10% koje će biti iskazano u prvoj rati poreza na imovinu za 2023. godinu. Ulica Fruškogorska u Dobrincima danas je dobila novo ruho. Naime, čitava ulica je presvučena novim slojem asfalta, što je od velikog značaja pre svega za meštane ove ulice. Znači, dosta u ovoj ulici jako puno dece ima. Jedna od najmanjih ulica u selu, a jako puno dece ima. I u lošem stanju asfalt kako je urađen, još davne 87. nije nikad ništa rađeno, ni popravljeno, ni preslačeno, asfaltirano, tako da će ovo značiti za meštane ulice, za decu, za sve, baš dosta će nam značiti to. U Dobrincima je do sada urađena Gagićeva ulica, a sada je rehabilitovana i Fruškogorska, što je bio zahtev meštana prema lokalne samoupravi. Dužina je 550 metara, radi se rehabilitacija puta, izvođač radova je Srem put, vrednost investicije je 3.941.000 dinara. Ima puno kuća u ovoj ulici, tako da je to, i vidim da ima i puno dece, da su porodične kuće pune dece i naravno treba izaći u susret svakom. Put je bio u jako lošem stanju jer je često prolazile velike mašine poljoprivredne i one su ga uništile. Tako da je, vidim da su svi srećni, zadovoljni, izašli napolje, pozdravili radove i to je nama u opštini negde je glavno da su ljudi zadovoljni, da smo ispunili njihove želje i potrebe. Podsjetimo, na posljednjoj sednici Skupštine opštine Ruma usvojene su izmene plana generalne regulacije naseljenog mesta Dobrinci, kojim je predviđeno da se teška mehanizacija preusmeri ulicom koja je ucrtana u planove i koja će biti nasuta i asfaltirana, a izlazi na glavni put. Prema rečima nadležnih, u toku je rešavanje administrativnih pitanja, nakon čega će biti urađen taj atarski put. Asfaltiranjem drugog dela Fruškogorske ulice u selu Grgurevci, koju meštani zovu ženski, odnosno crveni put, završeni su radovi na rekonstrukciji puta koji ovo selo povezuje sa Vrdnikom, Beočinom, Novim Sadom i severnim delom Vojvodine. Novi put, na koji se, kako kažu meštani, dugo čekalo, od velikog je značaja za ovo Fruškogorsko selo. Neizmjernu zahvalnost dugujemo gradu Sremska Mitrovica, našem Nedimoviću, za ovaj postignuti rezultat, u stvari za asfalt koji je sad spojio nas sa svijetom. Kao član lovačkog društva Soko iz Grgurevaca, tu sam već 20 godina, velike problema smo imali sa tim putem. Nismo mogli prilaziti lovačkom domu kako treba. Sad smo spojeni ne samo sa lovačkim domom, nego i sa ostalim dijelom svijeta, Beočinom i Novim Sadom i tako. Šta da vam kažem, ovo je bila koliba do današnjeg dana faktički. Sad smo dobili vodu, dobili smo asfalt.
Završetak radova na asfaltiranju deonice puta od Lovačkog doma do Popovog čota obišao je zamenik gradonačelnice Sremske Mitrovice Petar Samadžić, koji je tom prilikom naglasio da je značaj ovog puta višestruk. Ja bih zaista želeo da pohvalim izvođaču radova, beogradskoj firmi Baumaster i podizvođaču Srem put iz Rume, koji su zaista efikasno, kvalitetno i u rekordnom roku završili posao. Značaj izgradnje ovog puta je višestruk puta koji meštani inače zovu i crveni put ili ženski put. Pre svega otvaraju se novi pravci, putni pravci preko Fruškogorja, ne samo za Grgurevčane, nego za sve Mitrovčane. I evo sad kako meštani Grgurevaca vole da kažu, sada se u Grgurevce ne samo dolazi, nego se kroz Grgurevce i prolazi. Lovci koji su se sa nama danas ovde okupili dobili su jednu novu funkcionalnu saobraćajnicu, prilazni pristupni put do Lovačkog doma gde se okupljaju i obavljaju svoje aktivnosti. Otvaraju se mogućnosti za razvoj vikend naselja ovde u ovom kraju gde je priroda zaista prelepa. Također otvaraju se mogućnosti za unapređenje ruralnog razvoja generalno, a posebno za razvoj turizma, za šta ovo područje Fruškogorja ima ogroman potencijal. Radove je finansiralo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ukupna vrednost radova je 20 miliona dinara, u šta su uključeni pripremni radovi, zatim zemljani radovi, kolovozna konstrukcija i odvodnjavanje, odnosno izrada betonskih propusta i čišćenje postojećih jarkova. U toku su radovi na postavljanju energetski efikasnog osvetljenja, antikliznih pločica i adaptaciji prostora za školsku biblioteku osnovne školi Braća Grulović u Beški. Projekat štedljive rasvete iznosi 3,4 miliona dinara i realizuje se u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj, koji učestvuje sa 80% sredstava, a ostatak finansira opština Inđija. Na prvom spratu škole zamenjuju se stare pločice novim, a vrednost ovog projekta 1,1 milion dinara i finansira se iz opštinskog budžeta. Za potrebe školske biblioteke i van nastavne kreativne aktivnosti učenika adaptira se pomoćna prostorija veličine 36 kvadratnih metara. Adaptacija, finansirana od strane lokalne samouprave, iznosi 1,64 miliona dinara. Prethodnih dana radnici javnog preduzeća Inđija Put bili su angažovani na uređenju i reparaciji autobuskih stajališta na teritoriji opštine Inđija. Radovi su podrazumevali i promenu stakala i krovova na brojnim autobuskim stajalištima. Ostala su dva dana do treće pekarijade koja će biti održana u centru Deča sa početkom u 15 časova. Na pomenutoj manifestaciji biće prikazana sva kulturna i gastronomska bogatstva Srema. Organizator manifestacije je Udruženje žena Veselice iz Deča. Osim sremskih, na štandovima će se naći i slovački specijaliteti, za što će biti zadužene članice Udruženja Perla iz Boljevaca, sa kojima Veselice imaju višegodišnju saradnju i koje neguju slovačku tradiciju i običaje. Manifestacija postoji 3 godine. Pošto smo prvo slavili, pravili manifestaciju Spasovdanski dani, pa smo se onda premestili, u našoj opštini nema pekarijada i onda smo odlučile, mi žene iz udruženja, da to bude pekarijada, da bude u našem selu Deču. Ona okuplja oko 20 udruženja sa naše teritorije, opštine Pećinci i van naše opštine. Znači, da upoznamo naše komšije. A komšije su nam Boljevci, Perla naša, koja je izvanredna kuvarica, izvanredna domaćica i odličan drug i prijatelj. Ona promoviše slovačku hranu. Znači, ona će doći, pripremiće njene nadlatske, koje su vrlo poznate nadaleko i, verujte, naši Dečani su oduševljeni sa tim proizvodom. Zvuci violine i romski melos, praćeni devojkama obučenim u romsku nošnju, sinoć su zabavljali veliki broj Rumljana na gradskom trgu u okviru rumskog kulturnog leta. Ideja je bila da se u okviru kulturnog leta prikaže i stvaralaštvo romske nacionalne zajednice i njihovog doprinosa našoj baštini. Ruma je multietnička sredina, poštuje različitosti, a znamo dobro da kulturom razbijamo sve predrasude i stereotipe i stvaramo bolju međuljudsku klimu. Mi Romi smo veseo narod,
narod koji voli muziku i pesmu, otvorenog srca. Opština Ruma daje ogroman doprinos kada je u pitanju poboljšanje položaja romske nacionalne zajednice, te je organizovanje jedne ovakve večeri logičan sled stvari, kaže Jelena Jovanović, pokrajinska poslanica. Meni jeste svakako často, naravno nama je obrazovanje, moram da kažem, to nešto što je prioritetno. Također juče smo imali u Palati Srbije potpisivanje ugovora gde su 20 opština se prijavile za radi zapošljavanja visoko obrazovanih Roma. Ruma je jedna od opština koja je konkurisala i prošla i to je takođe isto za pohvalu. Romi su kao narod nadaleko poznati po svojoj igri i pesmi, a uključivanje u program kulturnog leta samo je jedan od načina da se da podrška ovoj nacionalnoj zajednici, napominje zamenica predsednice opštine Ruma Biljana Popović-Jovanović. Oni su po tome poznati, karakteristični, to je urođeno njima. Oni to ne moraju da uče, oni sami igraju, pevaju, prosto imaju takav talent, tako da bi trebalo da i ostali ljudi, deca, da vide šta je to, da ih sagledaju sa neke druge strane i da to nešto lepo od njih usvojimo i da čak možda i neka grupa ovde po meni trebalo bi da bude njihova koja će obučavati decu svu koja žele da vide šta su te romske igre i da upoznaju romsku populaciju s neke druge strane. Romsko veče po prvi put je uvršteno u kalendar manifestacija u Rumi i to je veoma važno jer se time podstiče međusobno upoznavanje i rušenje barijera i predrasuda. Program kulturnog leta nastavlja se u petak koncertom Zorice Brunslik, dok će u subotu nastupiti Tapnulo 11, a oba koncerta počinju u 21 sat. I ove godine opština Ruma, Sportski savez i ustanova Sportski centar Ruma organizuju turnir u basketu 3x3. Turnir se održava 20. avgusta na bazenu Borkovaca, prijave ekipa su u toku. Nagrada za prvo mesto je 60.000 dinara, a za drugo mesto 20.000 dinara, navode organizatori. U utorak 16. avgusta na gradskom bazenu Inđiji sa početkom u 19 časova biće održane igre na vodi. U toku su prijave ekipa. Svaku ekipu čini minimum 5 punoletnih takmičara, trojica momaka i dve devojke, a maksimalno 7 takmičara, četvorica momaka i 3 devojke. Prijave sa imenom ekipe i imenima takmičara šalju se na e-mail adresu kabinet@inđija.rs ili na zvaničnim nalozima opštine Inđija na Facebooku i Instagramu. Dolazak na bazen je sat vremena pred početak takmičenja. Ulaz za gledaoce je besplatan.